plamen devetih školskih olimpijskih igara ugašen, nije još stavljena tačka na priču o Sremskoj Mitrovici 2012. Ostao je još zaključak. Podlačimo crtu ispod 8 takmičarskih dana, ispod stotine mečeva, borbi, nadmetanja. Ispod svega onoga što se dešavalo u halama i van njih. Puno smo radili na organizaciji školske olimpijade, zajedno sa Savezom za školski sport, olimpijsko vaspitanje i grada Sremska Mitrovica. Puno energije uložili da Plamenko, koga vidite iza mojih leđa, obiđe čitavu Srbiju, da proširimo taj duh olimpizma i fair playa, da što više dece motivišemo da se priključe ovom sportskom pokretu i ono što želimo jeste da u narednom ovom periodu olimpijskom ciklusu uključimo još više dece. Dakle, da ponovo napomenem, više od 300.000 dece prošlo kvalifikacije i više od 4.000 dece učestvovalo u završnoj manifestaciji ovde u Sremskoj Mitrovici. Dakle, naša ideja je da i one koji ne treniraju po klubovima uključimo u taj kvalifikacioni period kada se oni kvalifikuju za školsku olimpijadu i da imamo više od 300.000 dece. Dakle, naša želja je da bude oko pola miliona dece uključeno u to i da zajedno sa svojim nastavnicima uzmu učešće u sledećoj školskoj olimpijadi koja je u Vranju. Mi nećemo da plandujemo puno, mi za narednih 10 dana, već smo se dogovorili s gradonačelnikom Vranja, odemo i posetimo Vranje, vidimo kakve kapacitete imaju, šta treba da se radi kod njih i između ostalog da formiramo organizacione komitete, izvršne komitete kako bismo radili i pripremili ovu ozbiljnu manifestaciju opet na vrhunski način. Osmesi pobednika, ponos zbog osvojenog odličija za školu, druženje u olimpijskom selu. Za baš svako lepo sećanje učesnika na vreme provedeno u Sremskoj Mitrovici, odgovorni su ljudi koji su se sve vreme skromno držali po strani i kojima je jedini cilj bio da školarci na severu Srbije dožive savršene olimpijske dane. Mislim da smo opravdali cilj. Ono što je najvažnije, učestvovalo je oko 4.500 učenika, 500 volontera, znači 5.000 ukupno. Mislim da je cilj naš postignut, deca su se družila, ono što je najvažnije, imali su ta takmičenja koje su kao nagradu dobila od medalja, podeljenih 1500 medalja i ono što je jako bitno to je da osjećanje sreće i zadovoljstva na licima dece je bilo prisutno i to je ono što u stvari smo mi želeli. U minulom periodu bilo je neophodno uložiti mnogo energije i truda kako bi se stiglo do pozicije da se danas igre sa svih strana ocenjuju isključivo pozitivnom ocenom. Sigurno da je potreban ogroman broj ljudi, da mi u ovom trenutku nismo imali dovoljan broj ljudi, međutim ovaj tim ljudi koji sada radi koordinatora zajedno sa Kancelarijom Saveza za školski sport je već uigran za ovakve vrste takmičenja. Naime, s ovim je takmičenje kad su u pitanju škole i u svakom slučaju mislim da su koordinatori odradili veliki deo posla i naravno bez njihove energije i njihovog zalaganja ne bi moglo sve ovako da prođe. Ja i u ovom trenutku se zahvaljujem na stvarno dobro odrađenom poslu i što je najvažnije, takmičenje prošlo bez jednog jedinog problema. Svako školsko takmičenje je drugačije, svako je posebno i nekako novo. Igre u Sremskoj Mitrovici su po mnogo čemu bile poput ranijih, a opet u svemu tome bile su samo svoje. Neko iznenađenje uvek čeka iza ćoška u svetu školskog sporta, čak i one koji su deo tog sistema. Iskreno da budem, nisam očekivao da će baš ovoliko učesnika biti, jer postoje određeni problemi finansijske prirode, pa i na neki način sama nezainteresovanost određenih škola za ovakav vid takmičenja, bez obzira što im je to obaveza, ali u svakom slučaju, ono što najbitnije, taj veliki broj dece se okupio i na neki način mi promovišemo onu priču što sam već nekoliko puta rekao, to je da pružimo mogućnosti onima koji nemaju realne mogućnosti da se bave sportom, da se ostvare u oblasti društvenog života. Što znači da elita će se naravno prepoznati i oni će nastaviti dalje svojim putem, međutim, za nas je jako bitan i onaj deo koji faktički ne nastavi da se aktivno bavi sportom, nego da u stvari fizička aktivnost bude deo njegovog stila života. I ono što je najbitnije, ta poruka koju mi šaljemo je u stvari da se što veći broj dece uključi i da se bavi sportom i to je ono što je najvažnije u ovom trenutku. Definitivno mislim da smo na ovim olimpijskim igrama tu poruku poslali mladima i to je najbitnije što ja lično sam video da su deca prihvatila ovakav vid takmičenja i da na neki način da im ovo prija i odgovara i u svakom slučaju misija je odrađena. Svako iskustvo je dragoceno za budućnost. Svaka uočena greška je kao upozorenje u oči novog zadatka. Tako je i Sremska Mitrovica velika lekcija pred Vranje 2015. Neke stvari treba da poboljšamo i izvukli smo određene pouke iz
sezona školske olimpijade i bez obzira što je ona potekla u najboljem mogućem redu, ali uvek može bolje i trudit ćemo se da u ranju olimpijada također bude još uspešnije i bolja. Po meni, naravno, mora biti još veće prisustvo vrhunskih sportista, odnosno idola mladih. To je jako bitno jer promovišemo nešto što je zdrav stil života i na neki način deca najbolje upijaju kada su njihovi idoli prisutni tu. Znači, ono što hoću da kažem, znači u Vranju će definitivno biti mnogo više vrhunskih sportista koji će deliti medalje, pratiti takmičenja. Prvi čovek školskog sporta zna šta u postojećem sistemu treba unaprediti kako bi budućnost školaraca, sportista, bila blistavija nego danas. Mi se bavimo organizacijom školskih takmičenja, međutim, svima nam je jasno da ipak nije dovoljno samo ovaj vid promocije, odnosno usađivanje u mladim da se bave sportom, da roditelji jako bitnu ulogu igraju u razvoju mladih. Tako da ćemo pokušati u nekim narednim projektima, znači pored ovih takmičenja koje imamo, da uključimo i roditelje, jer su roditelji ti koji mogu da motivišu decu da nastave da se bave sportom. Tako da definitivno, znači samo prisustvo većeg broja na takmičenju, znači pored takmičara i roditelja, a i kažem vrhunskih sportista, jako bitno za nas i naravno vi mediji koji ste nas na ovaj način tekako propratili, promovisali, u stvari ne nas, nego samu našu poruku koju šaljamo mladima, to je jako bitno. Radit će se dosta još na i drugim stvarima, po pitanju imamo neke određene ideje, možda da izdajemo neki naš časopis koji će izlaziti na mesečnom nivou, gde će biti prikazana sva takmičenja, rezultati, informacije i na neki način promovišemo ono što je naš osnovni cilj. O devetim školskim olimpijskim igrama naširoko se priča. Iako se ovo takmičenje održava još od 1980. godine, utisak je da su, bar iz ugla medija, ove igre bile ubedljivo najveće do sada. U osnovi ovoga što se tako dobro uradilo i odradilo, kao što su devete olimpijske igre đaka Srbije, je riječ olimpijada. Znači, na olimpijadi, na olimpijskim igrama treba pokazati sve što najbolje znaš, ali u svakom slučaju jedna od lijepih poenti je te velike olimpijade, da je zaista važno učestvovati. Svjedoci smo koliko je teško se na ove velike olimpijade kvalifikovati. Svjedoci smo koliko energije i vremena treba za to. I mislim da ovo što su ove godine i 5000 đaka koji su prošli kroz školsku olimpijadu koja je održana u Sremskoj Mitrovici, jedan zaista izvredan primjer da se može kada se radi dobro, kada ljudi vjeruju u to, kao što ima ljudi od svih tih koordinatora preko Čiče Bore, preko Željka koji je uspio da zaista sa Ministarstvom omladine i sporta napravi jedan dobar ram za sliku i da nastavi se napraviti jedna predstava o kojoj će se, ja mislim, tek govoriti. Olimpijada, školska olimpijada je ove godine pokazala, ja mislim da olimpijade nisu samo Ligi šampiona, da nisu samo ta velika imena važna za razvoj dječje, ne samo dječjeg mentaliteta, nego za razvoj prije svega osjećaja druženja i uživanja. Ja sam prisustvovao otvaranju u Sremskoj Mitrovici, vidio sam koliko je bilo ljepote na samom činu otvaranja, koliko je bilo želje, znanja, ljubavi da se svoja škola na neki način predstavi, da se pobjedi igra za svoju školu. Mislim da je ove godine napravljen jedan, kao što ste rekli, lijep pomak u komunikaciji školske olimpijade, da je podignut standard šta bi i kako bi moglo da se radi i da ove godine smo možda uspjeli da sa jednom zaista dobrom ekipom ljudi, onih ljudi, novinara i ekipe koji su radili i pratili, da su se oni zbližili sa tom djecom, da je napravljen ozbiljan korak, da je od magazina koji se zvao Plamenko, TV emisije koja se zvala Plamenko, podignuto je sve tako da odjednom smo u svim dijelovima Srbije znali kada će biti i šta se dešava na školskoj olimpijadi. Mislim da je podignut standard u isto vrijeme izazov i obaveza za neku sljedeću olimpijadu, ali da olimpijada nije svake 4 godine. Sada je taj naoko prazni hod koji je u stvari najvažniji. Kako i na koji način se pripremiti, kako objasniti svima u gradovima, u školama, da sada treba se ozbiljno pripremiti za neku sljedeću olimpijadu, jer jedno je sigurno, da je sa ove olimpijade bit će nekoliko takmičara koji će kad tad za Srbiju da brane boje Srbije na nekoj velikoj olimpijadi, na nekom velikom takmičenju. Mislim da je ovo jedan divan posao u kome je toliko energije pokazano. Meni je zadovoljstvo da sam mali dio svog doprinosa dao da ti 5000 dječaka i djevojčica koji su bili zajedno, koji su proveli vrijeme u Sremskoj Mitrovici, načina koji su oni pokazali tu radost i što je zaista značajno, ta radost se vidjela. Vidjeli su njihovi roditelji, vidjeli su njihovi prijatelji, vidjelo je ono što se zove objektivna javnost Srbije. Vjerujem da možemo
i da ćemo uraditi, naravno, i ko bude radio zajednički, još jedan divan posao za neku sljedeću olimpijadu i da će Vranje ostati u pamćenju sa stepenicu bolje i kvalitetnije nego što je ovako uspješna Sremska Mitrovica. Školske olimpijske igre ne čini samo takmičarska nedelja. One su znatno kompleksnije. Neophodno je da se mnogo toga desi pre, kako bi i posle dobilo očekivani oblik. Ove godine deo predolimpijske priče bio je i projekat podele sportske opreme školama u svim okruzima u Srbiji. Mogu da kažem da je urađen jedan veliki posao. Posao koji se sastojao iz tri vrlo značajna elementa, to je organizacija Plamenka, organizacija raspodele sportske opreme i devet olimpijskih. To je jedna celina bila koja je trajala negde 3 do 4 mjeseca u fazi pripremanja. Da li smo dobro uradili i kako smo dobro uradili, o tome će da sude učenici kojih je bila više od 4000, sudit će profesori koji su pratili, publika, sudijske organizacije itd. Da bi ovakva velika manifestacija uspela, bila neophodno sve ove linije organizacije da postavimo na svoje mjesto. Smeštaj i ishranu djece. Znači imali smo smeštaj djece, ali smo imali u kasari, ali smo imali i učenike zbog ukupnog kapaciteta dnevno koje mogu da stane u kasarni, obavezu da deo učenika dođu na sami dan takmičenja, obezbedimo njihovu ishranu da bi djeca mogla cijeli dan da bave. Svakodnevno je bilo aktivno 12 sportskih terena. Na svakom terenu je bilo po 3 do 6 sudijskih parova. Trebalo je znači više od 70 sudija dnevno da budu na svojim mestima. Svaka ta sala je trebala da bude obezbeđena i to zdravstveno, lekarima i zdravstvenim radnicima i obezbeđenjem, fizičkom obezbeđenjem radi bezbednosti djece. Sve je to urađeno i smatramo da je dosta dobro urađeno, čak šta više prve procene i javnosti i naših organa uprave govore da smo dosta dobro uradili ovaj posao, što nam i govori da su i svi učesnici dali maksimalan doprinos za tako nešto, pogotovo ističem sportske strukovne saveze koji su delegirali svoje sudije, jer je jedna od retkih velikih takmičenja u našem sistemu da nismo imali ni jednu primedbu u pismenoj formi na rad sudijske organizacije. Ako je sve funkcionisalo u zadato vreme, u odrađeno zadato vreme, onda možemo da budemo i apsolutno zadovoljni ukupnom organizacijom. Kraj školskih olimpijskih igara ne znači i kraj takmičarskoj godini u školskom sportu. Ostalo je još jedno veliko takmičenje. Francuski grad Toulon spreman je da ugosti najbolje svetske školske odbojkaške ekipe, među kojima su i naši predstavnici, učenice sportske gimnazije, kao i dečaci iz Obrenovačke tehničke škole. Pa olimpijski ciklus završava se kad se završava i školska godina, to je 31. avgusta tekuće godine. I pored olimpijskih igara ostaje nam još jedno veliko takmičenje, to je svetsko školsko prvenstvo za učenike srednjih škola uzrasta, prvi i drugi razred, odnosno 95-96. godište i mlađi, a sport je odbojka. Prošli smo sve kvalifikacije naše škole i sportska gimnazija iz Beograda u ženskoj kategoriji i tehnička škola iz Obrenovca ostvarili su to pravo. Oni su u fazi pripreme i već prvog kreću za put Francuske na svjetsko prvenstvo. Tek kada se završi to takmičenje, moći ćemo da kažemo školska olimpijska 2011-2012. Godina je gotova. A šta je sa planovima za narednu? Pa svaka četvrta godina olimpijske godine je izuzetno teško zato što 12 sportova se održavaju u jednom mjestu i zahtjeva jednu posebnu organizaciju. Već od 1. septembra kad uđemo u novu školsku godinu organizuje se republička prvenstva, državna prvenstva u 10 sportova i to u različitim gradovima. U tome jeste razlike između olimpijskih igara i državnih prvenstava, mjesto održavanja. Znači, mnogo je lakše i cele godine se održavaju takmičenje za razliku od ovog što se održava u 8 do 9 dana. I očekuje nas, znači, opet kvalifikacije od školskih takmičenja, opštinskih, okružnih, međuokružnih, državna prvenstva i to već u oktobru imamo
takmičenje u stonom tenisu u novembru, završetak kvalifikacija u košarci za svetsko prvenstvo i državno prvenstvo u plivanju. Pre nego što uđemo u tu novu školsku godinu, planiramo da se još malo zadržimo u ovoj. Odbojkašice i odbojkaši već 1. juna kreću put Francuske. Kako protiču njihove pripreme i šta oni očekuju od svog nastupa na školskom svetskom prvenstvu, pogledajte u narednoj emisiji Igralište.